Bjegunac Benedi Đukanović prevezen je u kazneno-popravni zavod Banja Luka nešto iza 12 časova uz pratnju pripadnika jedinice za podršku MUP-a Republike Srpske iz Istočnog Sarajeva. Određen mu je jednomjesečni pritvor. Đukanović je nakon skoro dva mjeseca skrivanja predao policiji kantona Sarajevo na Iliđi. Sinoć nešto prije 22 časa. Kako nezvanično saznajemo, Đukanović je negirao bilo kakvu krivicu u vezi sa ubistvom Slaviše Krunića i tvrdi kako je sve namještaljka. Iz MUP-a Republike Srpske ne žele da komentarišu bilo kakve informacije o negiranju krivice. Kažu da će Đukanović biti ispitan od strane tužioca Republičkog tužilaštva. Ono što možemo reći da će ovo lice u narednom periodu biti saslušano od strane postupajućeg tužioca Republičkog tužilaštva posebnog odjeljenja, kao i policijskih službenika uprave za organizovani teški kriminalitet, a sve u cilju potpunog, da kažem, dokumentovanja izveštaja za počinjeno krivično djelo teško ubistvo Slaviše Krunića i Žarka Pavlovića, kao i krivičnog djela teško ubistvo u pokušaju na štetu Gorana Ilića. Iz Republičkog tužilaštva nam je rečeno da još uvijek nisu dobili zvaničnu potvrdu kada će biti ročište za izjašnjenje Đukanovića o prijedlogu za određivanje mjera pritvora. Kažu i da bi saslušanje Đukanovića moglo biti u ponedjeljak kada bi tužilac trebao izdati naredbu za njegovo dovođenje. Iz MUP-a Republike Srpske napominju da se nastavlja intenzivna potraga za bijelim Golfom 7 za koji se sumnja da je osumnjičeni Đukanović vozio prilikom bijega sa mjesta zločina. Iz MUP-a mole građane da ukoliko primijete vozilo odmah jave nadležnim policijskim organima. Što se tiče skrivanja Benedija Đukanovića, iz policije Republike Srpske kažu da ni oni, ani MUP Republike Srpske nisu imali informaciju gdje se Đukanović nalazi. Pa mi ne znamo gdje on bio svo vrijeme, da smo znali gdje je bio, mi ga uhapsili. Poslanik Draško Stanivuković pozdravlja privođenje Đukanovića, ali napominje da je ključno u svemu što se Đukanović sam predao, te da pravog hapšenja i njegovog pronalaska nije bilo. Stanivuković sumnja i na to što se Đukanović predao u Sarajevu i kaže da će vrijeme pokazati da li je sve unaprijed bilo izrežirano. Onoliko koliko vapije Republika Srpska za ubicama, mogu reći da duplo više vapije za svim nalagodavcima. Jer takvih danas gotovo da nema, ne postoji, da nikad nisu pronađeni. A ubice su vrlo često bile podmetnute i stavljene kao neko žrtveno janje i dobile novac da kažu da su ubice. Šta se ovdje krije, vidjet ćemo. Ako mene pitate za mišljenje, danas ne vjerujem da će biti i ovih dana i mjeseci u narednom vremenskom periodu pronađeni nalagodavci. SDS-ov Nebojša Vukanović kaže da je najbitnije doći do motiva ubistva, jer će se na taj način doći do nalogodavaca. Vukanović je imao pitanje i za bezbjednosne službe u BiH. Prije svega treba ispitati da ko je bio u državi, gdje se to toliko vremena krio Benedi Đukanović i kako to naše službe bezbjednosne rade. Imamo toliko ministarstva unutrašnjih poslova, OSU, MUP, SIP-u, kako je moguće da se čovjek tako dugo vremena, tako tražen kriminal za teško ubistvo, krije tako dugo vremena i da ga niko nije uspio pronaći, na kraju da se on predao sam. Dakle, treba vidjeti ko su mu bili jataci. Benedi Đukanović bio je u bjegstvu od 22. aprila ove godine, kada su u klasičnoj sačekuši u Glamočanima kod Banja Luke ubijeni Slaviša Krunić i njegov pratilac Žarko Pavlović, a teško ranjen Krunićev vozač Goran Ilić. Prilikom napada ubijen je jedan od napadača Željko Kovačević, dok je nedugo nakon napada uhapšen Emilio Baldo. Policija je u maju uhapsila i Rodoljuba Gajića, koji je bio zaposlen u firmi Sector Security zbog sumnje da je bio pomagač u ubistvu.